Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti koje su obeležile dan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 23-godišnjeg staropazovčanina N.J. zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegovog stana policija pronašla i zaplenila 698 grama marihuane, 647 grama opojne droge Speed i 286 grama ekstazija. Narkotici spakovani u kutijici i paketiće nađeni su u plastičnom kanisteru u dvorištu kuće. Po nalogu nadležnog tužioca NJ je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti dovedena na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Savet za nacionalnu bezbednost SAD-a i State Department usvojili su dokument u 8 tačaka u kojem se od vlade u Prištini zahteva da odmah ukine nametnute 100% takse na proizvode iz Srbije ili će u suprotnom SAD Prištini uvesti sankcije, prenela je televizija Kljan Kosova. Ovakva reakcija SAD je odbijanje da izdaju vizu kosovskom premijeru Ramušu Haradineju pokazuje da podrška Kosovu neće biti bezuslovna, kaže Ivica Dačić. Šef srpske diplomatije ističe da američka administracija podržava napore da se pronađe kompromisno rešenje. Sredstva iz ruskog kredita vrednog 800 miliona dolara su u potpunosti utrošena, a za taj novac Srbija je dobila rekonstrukciju 6 deonica na koridoru 10, novih 10 elektromotornih garnitura, 70 km barske pruge i dvokolesečnu prugu Beograd-Pančevo. U ovaj račun još treba staviti i prvu deonicu brze pruge do Budimpešt, gde je već gotovo prvih 10 km. Međutim, dolazak ruskog predsednika Putina otvara mogućnosti za nove investicije. Za poslednje 3 godine ruske železnice su rekonstruisale 205 km srpske pruge u vrednosti od 350 miliona dolara. Trenutno se radi najzahtevnija deonica pruge Beograd-Novi Sad, koja prolazi kroz Frušku goru sa dve tunelske cevi i velikim vijaduktom. Kako kažu u resornom ministarstvu, Rusi grade ovu deonicu u roku, a zainteresovani su za elektrifikaciju pruge Stara Pazova-Novi Sad, vredne 230 miliona evra. Ovaj projekat treba da bude ugovoren za vreme dolaska predsednika Putina. Ruske železnice su na deonici Stara Pazova-Novi Sad napravile prvih 10 km pruge za brzine od 200 km na sat. Rok za završetak tih radova je 2021. godina. Podsećamo, deonica Ruma-Golubinci u dužini od 18 km jedna je od dve rekonstruisane železničke deonice panevropskog saobraćajnog koridora H, koji je u uspešnom garantnom roku završilo pomenuto preduzeće još 2015. godine, kada je dozvoljena brzina saobraćaja podignuta sa 30 na 120 km na čas. Nezaposlene majke za treće ili četvrto dete od 1. januara 2019. godine ostvaruju pravo na materinski dodatak u iznosu od 15.000 dinara mesečno, navodi se u rešenju o nominalnim iznosima, saopštila je pokrajinska vlada. Pravo na materinski dodatak ostvaruje nezaposlena majka koja je počev od 1. jula 2018. godine rodila treće ili četvrto dete. Sredstva za ovu namenu planirana su u visini 270 miliona dinara na bazi procene da će u 2019. godini ovo pravo na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine ostvariti oko 1.500 nezaposlenih majki koje rode treće ili četvrto dete. Isplata materinskog dodatka se očekuje početkom februara, navodi se u saopštenju. Đaci su se sa zimskog raspusta u školske klupe vratili danas kada i počinje drugo polugodište. Tokom ovog polugodišta đake u Vojvodini očekuje prolećni raspust od 19. aprila do 3. maja. Kraj drugog polugodišta za učenike osnovnih škola je 14. jun, dok će se srednjoškolci raspustiti nešto kasnije, 21. juna, a učenici završnih razreda osnovnih i srednjih škola raspustiti 31. maja. U opštini Stara Pazova u 9 osnovnih škola, 2 izdvojene škole i škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi ima preko 6.700 učenika raspoređenih u skoro 300 odeljenja. Uspešan dan na Australijan Openu za naše tenisere. Plasman u drugo kolo takmičenja obezbedio je prvi tenisar sveta Novak Đoković, rutinski savladavši Amerikanca Michela Krugera rezultatom 3-0, dok su Filip Krajinović i Viktor Trojicki posle velike borbe triumfovali nad svojim protivnicima Čekinatom i Karbaljesom Bajenom. Aleksandra Krunić prvi put u karijeri se plasirala u drugo kolo Australijan Opena, pobedivši Dijas iz Kazahstana sa nešto manje od 2 sata igre.
Nažalost, Laszlo Djere je završio učešće na turniru pošto je od njega bolji bio Evgeni Donskoj sa 3-1. Vreme sutra malo do umereno oblačno, u većem delu suvo, samo još ujutro i pre podne na severoistoku i istoku uz nešto više oblačnosti, a ponegde i sa mešovitim padavinama, kišom i snegom uz lokalnu pojavu poledice. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni, najniža temperatura od -4 do 2, a najviša od 3 do 9 stepeni. To su bile vesti koje su obeležile dan. Hvala na pažnji i prijatno veče.